Sve što ima prefiks Bosne i Hercegovine nije dobro došlo. To je što sam zapamtio i to je ono što, što imam utisak da zaista jeste trenutna klima. Kako vama to izlega? Ne bih rekao da je to potpunosti tačno, ali da u jednom dijelu bosansko društva vjerovatno jeste tačno i u jednom dijelu političke scene u Bosni i Hercegovini da ono što ima BH prefiks da uglavnom nije, nije baš željeno da bi to trebao biti neki entitetski ili možda čak nacionalni praznik. Belmin Zukan, zastupnik u Zastupničkom domu Federalnog parlamenta. je, vi ste mlad čovjek. Ne znam da li vi osjećate to, ali nemate druge, nemate drugog izbora nego ako se već bavite politikom, ako ste mladi, ako vidite sve te probleme, naravno je, mi stariji smo očito mnogo toga loše napravili. Na vama je da te stvari zaista dovedete u red. Imate li vi snage, imate li vi tu, tu obavezu, imate li vi taj osjećaj da vi morate nešto učiniti kako ne biste sjeli u autobus, voz, avion i otišli negdje drugdje? Bolje je vas našao, hvala vam na pozivu. Mislim, ne da mladi imaju pravo da to rade, nego i da imamo dužnost. Veliki broj naših prijatelja, ljudi s kojima smo se školovali, koji su bili naša generacija, je otišao zbog grešaka, ne želim to personalno reći, ali generacija naših. političara koja je vjerovatno tu negdje s vama ovaj, godinama. A, mislim da Bosna i Hercegovina neće imati više puno šanci u budućnosti. A, dakle, strašan, strašan broj ljudi ode na godišnjem osnovu iz Bosne i Hercegovine i ako u, u, u ovih nekoliko godina uh, ne preokrenemo traj, taj trend ili ga barem ne zaustavimo, ne približimo Bosnu i Hercegovine, a ne samo njene ljude preko granice u Evropsku uniju, uh, Bojim se da, da je pitanje za šta će ostati od Bosne i Hercegovine, ostaće granice, ostaće institucije, država, ali ljudi koji su ključna, koji su suština ove zemlje, bojim se da ćemo ih više viđati u, Austriji, Njemačkoj, Francuskoj, nego ovdje gdje, gdje su rođeni, gdje su se školovali, gdje su odrastali. Federalni parlament, nakon jeli, duge hibernacije, našto je probudio se, usvojen je taj, taj budžet, nikad veći. Imali li taj budžet nekog, neku ide, ideju razvoja, neku, neku perspektivu u koju bi se uložio novac, našto što, što je svjetlo na dnutu ovog, ovog, ovog mračnog tunela? Pa evo, nakon jednog dužeg perioda, barem tri mjeseca, koji smo imali jednog, jednog neopravdano zaustavljenog rada u parlamentu federacije, ove sedmice smo riješili mnoga pitanja odkočili koji će rad tog predstavničkog doma u parlamentu federacije. Evo, odmah vidimo te rezultate. Dakle, u ponedeljak smo imali jednu sjednicu gdje smo riješili pitanje tih spornih radnih tijela koja su nas vjerovatno više nas koji se bavimo ovim poslom zanimala nego građane, jer građane baš vjerujem iskreno i da ne zanima da li jedna komisija u parlamentu federacije zasjeda ili ne zasjeda, ali mu to stvara jedan veliki problem ako to znači da će mu zakasniti penzija ili neka naknada iz tog budžeta. Dva dana kasnije donijeli smo i budžet federacije koji je nikada veći. Nadam se da ćemo biti u situaciji da ga u potpunosti Uh, ispunimo. On uh, nosi značajan iznos za razvojne projekte, da, dakle, uh, uglavnom za infrastrukturne projekte. Dakle, nešto od toga su uh, željeznice, autoputevi, ceste u, Bosni i, u Federaciji Bosne i Hercegovine. Uh, najveći dio uh, budžeta nakon one reforme uh, penzijsko-invalidskog penzijsko, osiguranja koji smo imali jesu zapravo uh, penzije građana koje čini, mislim, oko, oko 3 milijarde budžeta koji je oko 7,5 milijardi. Je li to preveliko opterećenje kada, kada pogledate u procente? Da li mi svi živimo, izvinjavam se penzionerima, ali da li mi svi živimo da bismo napunili penzijone fondove? Pa gledajte, u prošloj godini mislim da je bilo uh, penzijskih doprinosa uplaćeno 300 miliona manje nego što je uplaćeno penzija. Dakle, da imamo nezavisni penzijski fond, tu bi smo imali ogroman problem i nešto niže penzije. Uh, uplatili smo tu razliku, dakle smo uzeli iz ostalih poreza i prenijeli kako bi penzioneri do kraja godine zadržali ovaj iznos penzija koji je bio planiran. A, mislim da mi isplaćujemo ogroman novac za penzije, ali isto tako mislim da ljudi koji su radili u ovoj zemlji 40 godina, da nemamo baš pravo da im kažemo da, da treba da žive na nižijem standardu od ovoga koji je trenutni, nego da moramo iznaći način kako da te penzije budu veće. Kako vama kao mladom čovjeku izgleda uopšte a standard prosječnog penzionera i prosječnog radnika. Mi, mi govorimo o nekim prosječnim platama, a one su, zaista je nebitno da li je to 600 i nešto ili 900 maraka, ako nam je, je potrošačka korpa 3000. Mislim da puno važnije pitanje od minimalne plate jeste medijalna plata, odnosno ona plata koja je najčešće isplaćena. Dakle, gdje, gdje je ta iznos? Ja sam nedavno dobio neke podatke koji govore da zapravo minimalna plata u Federaciji Bosne i Hercegone više nije najčešća plata, nego su uglavnom plate između 700.000 maraka. Kada opet to stavimo na papir, to je, to je izuzetno mali iznos. Zbog toga naš cilj je da pokušamo što je više moguće rasteretiti cijenu rada na način da, da država koja sada uzima u zbirnoj stopi doprinosa na jednu platu 40%, što je dvije petine jedne plate koju neko zaradi, da pokušamo značajno smanjiti taj iznos i ono što je, što je cilj da ove godine uradimo jeste da taj iznos smanjimo sa 41,5 na 28,5%. Uh, i to će jasno napraviti priličan problem federaciji. To znači za federaciju uh, milijardu manje u budžetu gdje evo vidimo da nam 3 no milijarde... Trenutno manje, ali u nekom periodu to bi se trebalo vratiti. Uh, pa procjene su da bi kroz nekih šest mjeseci se to trebalo vratiti. Ali pa mislim, nema, preživite ali mjeseci. Ali nemamo mi pravo da kažemo penzionerima da im moramo smanjiti plate, uh, pa, pardon, penzije šest mjeseci. Dakle, to, to jednostavno nije opcija. A vidite se opcijom zbog, da se smanje plate uh, zastupnicima? mislim da bi, da bi to bilo potpuno, potpuno prihvatljivo i adekvatno, jer one su uh, značajno iznad prosječne, a onda me posebno nervira kada zastupnici koji dobivaju takve plate ne rade svoj posao. Kada ne dolaze barem na svoj posao. Kažete li vi svojim kolegama kako te nije stidilo? Pa ne bih to nikada rekao u javnosti, ali u nekim privatnim razgovorima zaista ono probudi se neki bijez da vi kažete pa dobro stvarno. Jel? Jedan od ovih kolega koji su, koji su donedavno uh, odbijali da dođu na ovu komisiju koju ja vodim su mi rekli Privatno, ne, neću ga imenovati. Privatno mi je prišao i rekao, ma daj, više doneste neki zaključak, odblokirajte ovo i nama je više dojadlo. Svima je dojadlo. A, je li ovaj budžet socijalno osjetljiv? A, vidim da, da je obezbiđeno 10 miliona za fond solidarnosti. Dakle, ukupan iznos je 50 miliona za fond solidarnosti. Dobro. A, 2022. taj iznos je bio 28,5 miliona maraka. Uh, mislim da je izašao uh, prema prvobitnom budžetu federacije za 2023. godinu na negdje oko 33,5, ali sad evo zaista ne smijem reći koliko tačno. I rebalansom budžeta smo ga onda povećali za nešto više od 10 miliona i sada je izašao na 50 miliona. Po mojom mišljenju to je vjerovatno jedan naj-SDP-ovski fond u budžetu federacije uh, zato što je solidarnost zapravo osnovna vrijednost socijaldemokratije i znači da svi građani Federacije Bosne i Hercegovine od svojih plata uplaćuju dio sredstava u taj fond kako bi svi građani federacije koji su teško oboljeli se mogli liječiti iz jednog jedinstvenog fonda. Uh, mislim da ovaj, ovaj iznos sredstava nije dovoljan za fond solidarnosti, ali je značajan pomak. Dakle, želimo tu napraviti nekoliko uh, stvari i ono što, što Imam, počele neka inicijativa unutar, unutar zastupnika SDP jeste da vidimo zapravo uh, kako i na koji način se raspoređuju sredstva iz svog fonda solidarnosti, zašto postoje takve liste čekanja i želimo sada da otvorimo i tu priču da vidimo zapravo uh, uopće zašto, zašto postoje liste čekanja unutar fonda solidarnosti i postoji li neki drugi model da ovaj novac koji postoji možda bude bolje raspoređen kako bi bio dovoljan svima a da naravno u narednim godinama pokušavamo A, povećati iznos, iznos sredstava kako niko ne bi bio na listi za čekanje. Sve se na kraju svodine novac. Bili, bili mi ova ili ona politička opcija... U novac i, i raspolaganje novca. Da. Dakle, odgovorno raspolaganje novca. Imate li utisak da, da ova sadašnja vlast je na putu odgovornog raspolaganja novca? A, mislim da, da mislim, je... kao pripatnik... Puno, puno veće mjere nego što smo imali do sada. Dakle, evo, na, na, na samoj sjednici predstavničkog doma parlamenta federacije razgovarali smo o tome, uh, o nekim infrastrukturnim projektima koji, su, posto, koji postoje trenutno u federaciji. I onda smo došli do zaključka da je bio planiran prilično velik novac u mandatu Fadla Novalića uh, za infrastrukturne projekte, kao što je jedan od njih bio tunel hranjen, ali da nije ispoštovan ni rok, ni iznos koji je bio planiran, ni masu nekih drugih stvari ni projektovanje. Zenčka oblaznica također, koju smo otvorili, pa smo godinu dana pa opravljali, pa je onda opet otvorili. Dakle, mislim da je, da novca možemo naći, ali da moramo odgovorno raspolagati njih. Vi znate za tu, a, gotovo dragi, komičnu priču o tunelu Hranjenka, već govorite, nisu poslušali lokalne eksperte gdje bi tunel trebao biti kopan? da bi se izbjegla sva ova voda. Pa se sada desilo da evo, a kopamo tunel pa imamo i vodu, evo napravit ćemo sada izvor vode u tunela pa može čovjek da se napije vode. Zar mi nismo zaista primjer za tragi komiku koja sama sebe guta? Pa upravo je to o, ova, ova tema o kojoj govorimo, dakle odgovornog raspolaganjem odgovornog raspolaganja javnog novca. Dakle, ako smo imali informaciju da, da nešto ne bi trebali da radimo, Pa mislim da je bilo odgovorno barem provjeriti koji te podatke. Provjeriti koje je u pravu, pa makar to značilo da će možda kasniti mjesec dana, bolje bi bilo nego što sada imamo situaciju da kasni godinama. Mnogo više. A kolege su mi ovdje napomenuli, kaže, magistrirali ste na tezu izbor članova zakonodavnog tijela. Rad je u završnoj fazi, ali evo, ovaj, vjerovatno... Nisam završio. Će dakle, u složenim državama, kao što da. je Bosna i Hercegovina. Da, Bosna i Hercegovina je ključni, ključni dio zapravo tog rada. Naši izborni zakoni, dakle, to je aktualna priča sada. A koliko i šta, može li se i šta učiniti? A, ključni dio tog rada su a, izbor u zakonodavne organe. Mi smo ponovo otišli u temu predsjedništva. A, a nismo trebali, koja, tako pa, kaže iz naše mora, stranke. Mislim da mi moramo se baviti tom temom jer mi imamo u ovom trenutku barem pet presuda koje tretiraju predsjedništvo. Od prve ove pionirske sedići Finci pa do mislim da je posljednja bila Pudarć. Dakle, pet tačaka gdje smo našli da, to naš, da taj naš način izbora članova predsjedništva nije baš ispravan, odnosno diskriminatoran prema našim građanima. Ali ne možemo ništa razriješiti do marta gdje bi Evropljan rekao, o, pa vi ste to odlično uradili, hajde počet ćemo s pregovorima. I mislim da e, nije ključno pitanje da riješimo zapravo predsjedništvo do marta, jer predsjed, članove predsjedništva ćemo ponovo birati tek nakon e, dvije godine od prilike, od ovog trenutka će početi zapravo ta priča. Mogu mirno da leže, ja. Dakle, mogu mirno da, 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 da pokušaju rati ono za što su i građani mm -hmm. izabrali ali vjerujem da je ključna tema pred ove izbore koji nam slijede ove godine jeste integritet procesa da onaj ko bira bude zapravo onaj ko bira a da ne bira onaj koji broji mislim da je tu ključna ključna tema onog što moramo uraditi hitno u izbornom zakonu a onda naravno riješiti pitanje izbora izbora članova predsjedništva i ono čime se moj rad bavi jeste uglavnom izbor članova zakonodavnih organa gornjih i donjih domova. Malo vi, kod nas je problematičan ovaj dio izbora članova doma naroda jer i tu smo malo diskriminatorni, malo više, ali već sada budući da se demografska slika Bosne i Hercegovine je promijenila, ne govorim nacionalno, nego po broju gdje je koliko ljudi živjelo, već postoji jedan jedna disproporcija u izbornim jedincama gdje neke izborne jedince biraju uh, više članova parlamenta nego što nego bi što trebalo. Ima. Nego što realno ima birača u, tom, u, to, u to izbornu jedinicu. Što znači mi se blago osipamo sem par ovih, ovih centara Na, državnih. Nažalost, to je, to je istina. I nešteni gdje otiće? Pa, kada sam završavao srednju školu bilo je nekoliko prilika ili ponuda da idem studirati vani. Ja sam smatrao da je Pravni fakultet Univerziteta u Sarajevu institucija koja mi može dati dovoljan i jedan ozbiljan način uh, studiranja prava. Uh, želio sam da ostanem u Bosni i Hercegovini. Nakon, nakon završetka fakulteta sam radio uh, neke četiri godine u, u dvije različite advokatske kancelarije i uh, ne bih želio da odem iz ove zemlje i želim urati sve da ni ja ne odem, ali ni ljudi koji je srećen svakodnevno i u mom visokom i ovdje u Sarajevu, i bilo gdje u Federaciji Bosne i Hercegovine i u cijeloj ovoj zemlji. Vi ste visočani, to, po... to je posebno zadovoljstvo, mislim. Prvi intervju koji, ste, koji smo radili, vi i ja, je bio, mislim, baš u februaru prošle godine i bio je iz mog stana, a, pošto sam, javljao sam se, dakle, linkom i tada tačne, smo, tako, tada smo tačne, razgovarali tako. na tu temu. Tačno je tako. A, Visoki predstavnik odlučio je da ne upotrebi svoju palicu, bar još neko vrijeme da do, dopusti. Mislite li da je to možda pokazatelj njegove slabosti ili, ili povjerenja, ne znamo gdje crpi to povjerenje u, u domaće političke snage? Mislim da je na jedan način on već postigao svoje cilje. Dakle, mi nismo baš razgovarali o izbornom zakonu, neke o integritetu izbornog procesa u smislu izbornog zakona, o tome se nije toliko razgovaralo. A, razgovarali smo više o nekim drugim zakonima koji su bitni izuzetno za Bosnu i Hercegovini, njen evropski put. A, njegovom onom prednovogodišnjom porukom ili čestitkom svima nama koji se... U nekom u tojim, jednom čovjeku tojom, koji je... Stanje, a, je ja. postigao cilj da, da se tema izbornog integriteta vrati a, pred lokalne izbore i da to pokušamo riješiti. I primarno je postigao svoj cilj jer su, jer smo mi, domaći političari, veoma ozbiljno pristupili Vratili ste se razmišljanje teme. o tome. Dakle, vratila se ta tema ponovo na vrh prioriteta i veoma je jasna poruka. Dakle, ako mi to ne uspijemo u ratu, imat ćemo u toku mjeseca marta a, nametnut izmene izbornog zakona koji će značiti značajno ipak puno više integriteta, da dakle više, bit će značajno smanjen, smanjena mogućnost onih koji broje da utiču na rezultat izbora. Dobar dio svog života prvo je samo u Belgiji. Jedna od stvari, jedan od utisaka koji sam ponio iz Belgije, to je da ti ljudi se zaista ne libe da naprave kompromis. Kompromis među onoga što ja želim i onoga što je moguće. U Bosni i Hercegovini je pokazuju to poneki, ponekad neki primjer, moguće zaista napraviti kompromis. Evo, a, registar pedofila. Zaista nije bilo teško, ta se, ta se tema vukla neko vrijeme, ali uvijek je bila podržana od aktuelnog jel, saziva federalnog parlamenta i konačno je stavljena tačka na tu priču. Pa mislim da smo izgubili, sad to malo grubo zvuči, ali evo, ja sam rođen 1995. godine veliki dio mog života ne ne razmišljajući na način da pokušamo napraviti kompromis između onoga što želimo i onoga što je moguće. A vidim sada na političkoj sceni da se to ipak polako mijenja. Da želimo pokušati sarađivati. Jel' to je zahvaljujući mlađim mlađim ljudima koji ste? Pa vjerujem da jeste i i, i to, ali Malo da oni koji da su vaša generacija su možda počeli, počeli shvatati da uh, stalnim bedemima jednih oko drugih, da, da nećemo baš daleko odnosi. Još okay, jedno pomeneš moju generaciju i izaćeš studija. <laughs> <laughs> uh, zakon o registru pedofila je, mislim, ogroman korak i veoma značajna stvar za Federaciju Bosne i Hercegovine. To već postoji u, u entitetu Republika Srpska i evo sada ćemo imati taj registar u Federaciji i mislim da je to pretpostavka i da pokušamo napraviti uh, barem neku konekciju. Šta to konačno znači. znači? Praktično taj znači? To praktično znači da više osoba koja je osuđena za... Uh, bilo koje krivično dijelo uh, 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 prema mladima u smislu seksualnih sloboda, uh, prema maloljetnicima, više neće moći uh, raditi u školama, više neće moći učestvovati u manifestacijama uh, mladih, da više neće moći imati tako jednostavan pristup na bilo koji način maloljetnicima. Na ovaj način škole će sada biti dužne da pri zapošljavanju provjeravaju da li kandidat, Prođu, koji, se, taj... kandidat dakle, koji se zapošljava u jednu školu se nalazi u tom registru jer to je, to je zapravo ključno. On će isprava biti tajan i građani neće moći baš otvoriti to i gledati ko je na tom registru. Ali institucije za koje je zaista važno da to znaju će moći. Da li ćemo nekada imati uvjete da, da taj registar bude javan, Ako budemo imali, ja sam apsolutno i za to, ali mislim da je ovo a, izuzetan prvi korak i a, ovaj zakon je svoju priču započeo prije pet godina, dakle 2019. godine da je upućen, uputili su Ganer Žuljević i Lana Prlić i evo a, i tada jedno je bilo u Domu naroda, drugo u predstavničkom domu i evo pet godina njihove borbe a, je konačno a, urodilo plodom i konačno je taj zakon na što sam posebno ponosan, usvojeno je doglasno u oba doma parlamenta federacije. Dakle, i u predstavničkom domu podržali su ga svi zastupnici i sve stranke koje su zastupljene znači ipak možemo, i u domu naroda. Znači da ipak možemo, na rečemu se možemo dogovoriti. Dakle, da ja. I ono što je izuzetno važno, taj zakon je u, u hodu na neki način mijenjan. Po dolazku ove vlade, vlada je bila veoma spremna da, i ministar pravde je bio veoma spreman da se uključi u taj zakon, Ponudio je uh, predlagačima uh, kolegici Prlić, kolegi Žuljeviću i Jeleni Pekić koja se uh, također izuzetno borila ovo, u ovoj temi. Uh, ponudio im je pomoć, uh, dao im je određene amandmane koji su taj zakon učinile boljim i provodljivijim na terenu i ovaj zakon je usvojen u tom tekstu. Uh, također nekoliko drugih kolega iz, iz zastupnika iz opozicije su dali svoje predloge koji su uključeni u ovaj tekst. Jedan od njih je i kolega Denis Grac koji je ponudio svoje pravničko znanje i nekoliko amandmana dao i zaista nije bio problem da to uvažimo i uh, uzmemo u, u, u proceduru da taj za, da, da zakon bude zapravo najbolje moguće što u ovom trenutku federacija može imati. Uh, parlamentarne komisije tijela uh, od, uh, blokiranje, odblokiranje rada. Ja mislim da sam ja mladi čovjek. Dakle, ja dajem se za pravo da govorim u generacijama. Meni bi mnogo toga bilo dosadno u toj parlamentarnoj proceduri. Ali ti, prepostavljam, vidiš neke, neke konačne rezultate svega toga. Hoće li biti, evo, tati, da daj nam konačne rezultate od blokiranja i rada parlamentarnih tijela i komisija. Šta bi mi kao obični ljudi mogli od toga imati? Pa prvo mislim da mi kao građani Federacije Bosne i Hercegovine treba da imamo prohodne institucije. Dakle, kada nas ne nešto započne u toj instituciji, da se i završi u toj instituciji, pa bilo ono pozitivno ili negativno, dakle, bio pozitivan ili negativan rezultat u konačnici, da je bilo nešto usvojeno ili odbijeno, ali da zaista te procedure ne traju kao zakon registru pedofila pet godina. Uh, na ovaj način smo sada omogućili da dvije komisije koje su bile zaustavljene u svom radu, Komisija za izbor i imenovanje i zakonodavna pravna komisija, mogu nastaviti raditi svoj posao. Uh, mi ćemo sljedeće sedmice uh, završiti ovu, i ovu sjednicu koju smo započeli u uh, srijedu. Donijeli smo budžet, imali smo dogovor sa opozicijom i to je bio jedan kompromis. Da tu sjednicu prekinemo nakon što usvojimo budžet jer nakon nje nam dolazi pitanje poslovnika koje je na dnevnom redu te sjednice i rekli smo ok, imamo to pitanje poslovnika, Uh, nemamo isto mišljenje oko tih izmjena. Hajde da to ostavimo onda za sljedeću sedmicu, a da sada donesemo budžet koji je zaista bitan građanima, koji znači povećanje penzija. Znači za početak redovne penzije, onda i povećanje penzija znači uh, sredstva za, za izvršenje e da, zakona da o civilnim žrtvama rata. Mislim da, Malo da bi, <laughs> uh, mislim da bi minimalna penzija trebala sa 537 da izađe na oko 570 maraka. To je 90% tavljeno, nevam, od prilike, nevam, od prilike, ok, da. Nešto. Dobro, dobra vijest. A, protivno mom ubjeđenju, dakle, kolege me već nekoliko puta obavještavaju i mole da pitam u vezi sa Upravnim odborom Federalne televizije, jer ne želim da se uopšte uplićam u tu priču, jer imam neka, neka druga shvatanja o tome. Dakle, Upravni odbor Federalne televizije, hoćete li nešto raditi po tom pitanju? Odgovor me ne interese pretranom. Uh, federalna televizija, po mom shvatanju, neoprostivo ima uh, upravu koju je prije deset godina istekao mandat. Uh, mislim da da, da, da da upravni odbor, uh, da ne znam da ko sjedi u njemu, da, da, da su to dijamanti od ljudi, anđeli, kakvi ljudi, mi nismo. Dosta deset godina vala, ja. Nismo, uh, nakon deset godina zaista potrebno je da, da napravimo pravi. sad. Uh, ono što, što su sljedeći potez jeste da komisija za izbor imenovanja treba da raspiše javni poziv, odnosno konkurs za članove tog upravnog odbora, da, da imenujemo članove upravnog odbora uh, federalne televizije, odnosno javnog preduzeća radio televizija Federacije Bosne i Hercegovine i da neki drugi ljudi preuzmu ili ako zaista uh, ljudi koji su trenutno u upravi rade uh, dobar posao da se prijave na to i dobiju novi mandat ali mislim da dakle, nakon 10 godina mandata da je zaista potrebno napraviti promjenu. Odnosno 10 godina nakon isteka mandata da je potrebno napraviti promjenu. Vi ste dužni da pravite promjene u svakom slučaju. Vi, mladi ljudi koji ste ušli u politiku, ako mislite napravite od ove države mjesto u kojem će vaša djeca da, da uživaju Normalno kao, živi. kao sva ostala djeca na ovom svijetu, evo makar u europskoj uniji. Belmin Zukan, zastupnik u zastupničku Novom parlamenta, po drugi put nas dvojice zajedno. Hvala lijepo, Belmine, i pratit ću vaš rad. Hvala vam puno na pozivu.